Naša država nema budućnost ako djecu budemo branili presudama poput one u kojoj apelacioni smanjuje kaznu silovatelju za gotovo duplo. To je poručeno sa protesta građana koji su održali danas ispred apelacionog suda. Među okupljenima su bili i ljekari, a poručuju da je ovo problem svih, te da bi trebalo da se uključi čitava zajednica. Okupljeni ispred apelacionog suda poručili su da je silovatelj nagrađen presudom kojom mu je kazna sa 15 smanjena na 8 godina zatvora. Smatraju da olakšavajućih okolnosti za njega nije bilo. Da li razmišljaju koliko su na ovaj način ponizili sve one žrtve koje nikada neće prijaviti silovanje? Jer ne vjeruju institucijama Crne Gore. Mi ne komentarišemo sudske odluke, ali smatramo da je nešto ozbiljno pogrešno u kaznenoj politici po pitanju silovanja žena, silovanja djevojčica i dijela koja čitava crnogorska javnost i čitav svijet i Evropa osuđuju. Ovo je nažalost samo jedan od slučajeva gdje ste pokazali i dokazali da je onaj koji je osumnjičen ili ona koja je osumnjičena za ovu vrstu dijela više u vašim mislima nego naša djeca. Protest su podržali i mnogi ljekari. Poručuju da cjelokupna zajednica treba da se uključi. Dakle, svi građani Crne Gore moraju da učestvuju, imaju obavezu da omoguće sredinu u kome će mladi ljudi da se razvijaju, da se pravilno razvijaju, da se razvijaju u zdrave ličnosti, a ljude koji naš ugled praktično svih građana Crne Gore urušavaju, oni moraju adekvatno da se kazne. Okupljeni su poručili da dok god budemo štitili djecu na ovaj način, nemamo čemu da se nadamo.